Ovo je jedan tipičan primjer kako inkluzija se primjenjuje na djelu. Hvala organizatorima na pozivu. U narednom periodu smo se upravo dogovorili da organizujemo jedan radni sastanak. Vjerovatno javno zna, u proteklom periodu na moju inicijativu su povećale kazne za one osobe koje parkiraju na mjesta označene sa licem sa invaliditetom i u kratkom roku smo prikupili sigurno preko 100.000 konvertibilnih maraka iz tih kazni. Moja ideja je da u toku naredne sedmice organizujemo jedan sastanak sva lica koje okupljaju lica sa invaliditetom i udruženja koje okupljaju djece sa poteškoćama u razvoju i da nađemo način kako bi ta sredstva mogli vratiti tim udruženjima, a da ta udruženja na najbolji mogući način ta sredstva iskoriste i da bude više ovakvih dešavanja.